Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Američka 101. Vazdušno-desantna divizija, koja je raspoređena u Evropi, spremna je da uđe na teritoriju Ukrajine i u slučaju dalje eskalacije sukoba između Moskve i Kijeva, ili u slučaju napada na jednu od zemalja NATO-a, saopštila je televizija CBS, pozivajući se na komandu divizije. Divizija je prebačena u Evropu prvi put nakon 80 godina u okviru jačanja istočnog krila alijanse, usled rastućih tenzija između Rusije i Vojnog saveza NATO-a, predviđenog Sjedinim američkim državama, navodi televizija. Kako je precizirano, reč je o jedinici lake pešadije, vrišteći orlovi, koja broji 4700 vojnika i prebačena je u Rumuniju. Prema rečima komandanta 2. brigade divizije, pukovnika Edvina Mateidesa, njegova jedinica u Rumuniji najbliže je ukrajinskoj teritoriji od svih drugih američkih snaga. Kako je dodao, oni pažljivo prate dejstva oružanih snaga Rusije i izvode vojne vežbe koje tačno ponavljaju ono što se događa u Ukrajini. Istovremeno, zamjenik komandanta divizije, brigadni general John Lubas, rekao je za CBS da su spremni da brane svaki pedelj teritorije NATO-a. Televizija podsjeća da su Lubas i Matijades u više navrata izjavljivali da su uvek spremni za borbu, iako se nalaze u Evropi da brane teritoriju NATO-a. U slučaju eskalacije sukoba ili bilo kakvog napada na NATO, u potpunosti su spremni da pređu granicu sa Ukrajinom.